U opštini Istočni Stari grad, izrazito nerazvijenoj opštini, svaki pomak ka unapređenju života u ovoj lokalnoj zajednici vrijedan je pomena, istakao je načelnik opštine Istočni Stari grad Bojo Gašanović, navodeći da je najvažnije da je sačuvana finansijska stabilnost opštine. Ono što je najbitnije po meni jeste da smo 2022. godine imali najveći budžet od kako postoji opština, da smo uspjeli da napravimo stabilnost finansijsku opštine, da smo uspjeli da napravimo budžet od 6.300.000 maraka. Mislim da na tom budžetu treba da pozavide i neke druge opštine koje su razvijenije od nas, da smo tih 6.300.000 maraka 4.000.000 uložili u infrastrukturu i u razvoj opštine. Da smo prošle godine dijeli podsticaj za poljoprivredu, podsticaj za privredu i da smo pomogli mala preduzeća tek osnovana koje se tek osnivaju i što nam je jako drago, a to možemo da vidimo u indeksu rasta, u statistici i stopi našeg razvoja i stopi razvoja privrede, da smo ovu godinu pomakli na 34% privredu na našoj opštini i jako je bitno da smo pokrenuli tehnološki park. Znači prvo firma koja je došla i preduzeće koje je došlo u tehnološki park Simfonija, koja zapošljava preko 200 inženjera, prijavljena je na Zlatištu i ona je u mnogom pomogla razvoju naše opštine. Kako je pomogla finansijski, a to najbolje govori porezna plata. Mi smo nekada imali do 50.000 maraka poreza na plate 2021. godine u opštini, a 2022. smo imali oko 200.000 poreza na plate, zato što su u IT sektoru dobre plate, imaju velike doprinose i nama taj mali procenat mnogo znači. U periodu između dvije krsne slave u opštini Istočni Stari grad realizovani su brojni infrastrukturni projekti. Kroz infrastrukturu je bitno da smo krenuli da radimo prošle godine infrastrukturu na Trbeviću što se tiče renoviranja saobraćajnica i puteva na Trbeviću, izgradnji vodovoda i početku izgradnji kanalizacione mreže koju nikada nismo imali na teritoriju opštine Stari grad. Uložili smo preko 350.000 maraka u tu kanalizacionu mrežu. Ono što mi radimo na Trbeviću je priprema da bi došli veliki investitori na Trbević. Trbević je nešto što je olimpijska planina, nešto što je poznato, samo mi kroz promociju moramo da napravimo da je to najbolje mjesto za življenje, za bavljenje biznisom i tako dalje. Ali da bi neko došao da uloži svoj novac, mora da ima dobra infrastruktura. I mi smo u tom pogledu sigurno prošlu godinu uspjeli da uradimo, preko 2.000.000 je uloženo u Trbević. Osim u Trbević, naveo je načelnik Gašanović, opština Istočni Stari grad mnogo je uložila i u razvoj ostalih mjesnih zajednica. Na Bulozima jeste javna rasvjeta, a mi smo osvjetili u saradnji sa vladom Republike Srpske i gradom magistralni put i mislim da je to jedan veliki uspjeh naše lokalne zajednice da kompletna opština, magistralni put koji prolazi kroz našu opštinu bude osvijeten, čak šta više i 36 stubova na palama je koje smo mi dali od sebe da ide do Handervinte i da smo uradili polaganje kablova za našu dole poslovnu zonu i da smo proveli optiku kroz poslovnu zonu, da smo doveli vodu u poslovnu zonu i to je nešto što smo radili na Bulozima. Na Hreš smo radili asfaltiranje lokalnih puteva, tako da smo završili put za Gornje Biosko, koji za 3 godine u dužini od 7 km i 600. Mislim da je to zaista impozantno i za velike opštine da se uradi taj put. Za naše povratnike koji žive na entitetskoj liniji, faktički žive u federaciji, ali su povezani sa nama kroz školu, kroz posao i tako dalje. A što se tiče same Vučje luke, mislim da smo uradili mnogo toga na renoviranju i održavanju naših puteva, da smo napravili jednu priču pozitivnu što se tiče vodozahvata i da rasteretimo Hrešu tako da bi dobili gravitaciono vodu sa Vučje luke. Mislim da smo u tom
polju dosta uspjeli. Sve u svemu to je što se tiče infrastrukture i onoga nečega što bi bila priprema za jedan dobar budući razvoj. A razvoju opštine Istočni Stari Grad uveliko bi doprinijela i gradnja solarne elektrane, o čemu je načelnik Gašanović nedavno razgovarao sa resornim ministrom Petrom Ćokićem tokom njegove posjete Istočnom Starom Gradu. Mi želimo da gradimo elektranu jednu na Hreši do 60 megavata, mislimo da imamo uslove i mislim da možemo da odgovorimo tom zadatku i prošla godina je bila tu u pripremnim poslovima i zadacima da nađemo lokalitete, da izvršimo mjerenja, da dođemo u poziciju da možemo nekome da predložimo da se tu gradi elektrana. Opština Istočni Stari Grad na sve načine nastoji da unaprijedi život i da pomogne stanovništvu, kaže načelnik Gašanović. Kako smo pomogli finansijski na drugi način, tako da smo dosta pomogli što kao mali preduzeća koji su tek osnovani sa nekim početnim kapitalom od 5 do 15 hiljada maraka. Mnogo pojedinaca smo pomogli od 2000 do 5000 maraka za ono što bi njima bilo jako bitno za život i da bi ovdje mogli da opstanu. Svoje djeci koja ovdje žive, plaćali smo karte i prevoz za školu, učestvovali smo u socijalizaciji djece koje smo slali, 11 djece smo slali na more preko ovih institucija Republike Srpske, naravno. Sve u svemu imali smo jednu pozitivnu godinu, kada kažem, od saradnje sa opštinom Stari Grad, kantonom Sarajevo, sa vladom Republike Srpske i sa ministarstvima. Sve u svemu mislim da smo uspjeli da tu godinu napravimo da bude odskočna daska, da bi 2023. bila bolja i 2024. Iako je 2023. godina i ekonomska kriza i kao što vidite svi kako to stoji u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini, mislim da ćemo do kraja godine uspjeti da realizujemo određene projekte koje smo sa raznim nivoima vlasti dogovorili, ali moramo da znamo da je 22. godina bila kada je krenuo rat u Rusiji i Ukrajini, kada je privreda stala kako svjetska, tako evropska i naša regionalna, ali kada sumiramo rezultate, sve u svemu mislim da rukovodstvo opštine na čelu sa mnom i naši službenici, kao i preduzeća koje mi upravljamo, koje smo osnovali, su odgovorili zadatku i ispoštovali sve što je dogovoreno za 2022. godinu i moram evo da napomenem da kako je opština poslovala sa suficitom, isplaćenim svim porezima, doprinosima i sve onako kako je u zakonskoj regulativi, tako naše komunalno preduzeće poslovalo pozitivno, tako dom zdravlja. Između dvije krsne slave, opština Istočni Stari Grad i preduzeća i ustanove čiji je osnivač opština sačuvali su finansijsku stabilnost, navodi načelnik Gašanović, istakavši da je zbog toga ponosan na sve koji predstavljaju opštinu i rukovode opštinskim preduzećima i ustanovama.